Kap za dobar dan. Dok je Isus govorio, pozva ga neki farizej k sebi na objed. On uđe i priđe k stolu. Vidjevši to, farizej se začudi, što se Isus prije objeda ne opra. A gospodin mu reče, da, vi farizeji čistite vanjštinu, čaše i zdjele, a nutrina vam je puna grabeža i pakosti. Bezumnici, nije li onaj koji načini vanjštinu načinio i nutrinu? Nego dajte za milostinju ono iznutra i gle, sve vam je čisto. Vanjština i nutrina. Ma znamo mi da je i nutrina važna i potrebna, ali što kad nutrinu nitko ne vidi? Svi gledaju vanjštinu. U toj logici cijeli smo svoj život okrenuli uređivanju svoje vanjštine, dotjerivanju, uljepšavanju, čišćenju. Neke svoje životne prakse čišćenja i uređivanja vanjštine uzdigli smo gotovo do obredne rutine, a nutrina nam ostaje puna grabeža i pakosti. Kako nas Isus lako i jednostavno čita. Dovoljno mu je jedan pogled, dovoljno mu je proći kraj nas, dovoljno mu je osjetiti miris naših misli i nutrine i postaje mu jasno gdje smo zapeli u sebi i na koju smo stranu nagnuli svoj život. Ponovno je riječ o paradoksu gdje je sadržaj potisnut i zanemaren, a forma uzdignuta na razinu božanstva. Istina, vršimo zapovjedi, ali ih ne živimo. Sve smo pročitali i preveli si onako kako nama najviše paše i kako se ne moramo ništa posebno truditi i mijenjati, jer formu smo doista zadovoljili. U trenutku prikazanja na misi dati za milostinju svoju nutrinu i prikazati je Bogu. Ne usuđujemo se. Radije ostajemo na onih nekoliko kuna, ali time nismo kupili čistoću svoga srca. Srce prikazano Bogu je jedino srce koje uspijeva dotaknuti izvor koji nas može očistiti iznutra, osloboditi nas od svih naših grabeža i pakosti. Isuse, dotakni i ozdravi naše licemjerje i bezumnost.